Pa suvišan je njegov komentar na poimanje na bilo koga ko pominje rat. Nema nikakvog rata. Ja ću samo konstatovati da ne postoji ni jedan bezbjednosni razlog. Ni jedan bezbjednosni razlog, pogotovo ne u Republici Srpskoj, ani u Bosni i Hercegovini, koliko ja znam, da bi se podigla bilo kakva borbena i gotovost i borbena retorika, kao što je uvaženi ministar to rekao. Mi smo evo i prije dan, dva imali kolegi Ministarstva unutrašnjih poslova gdje smo raspravljali i razmatrali ukupnu bezbjednosnu situaciju u Republici Srpskoj i konstatovali, i ja i sada to kažem, da ona izuzetno dobra, povoljna i da nema nikakvih razloga. To je samo, rekao bih, jedan domen politike u kojoj, nažalost, moram reći da možda ulaze i snage UFOR-a, a konstatovati s kojima mi imamo vrlo korektnu i dobru saradnju. Dakle, nema nikakvih takvih razloga i to je samo u sferi politike.